Dobrodošli u projekt Art School. Ova vježba pripovjedanja zove se šetnja u sliku. U vježbi se radi na vizualizaciji, odnosno mogućnosti da stvarno vidite sve što zamislite. Vizualizacija je moćan alat za organizaciju vašeg unutarnjeg života, vašeg pamćenja, vaših snova, osjećaja, onih dobrih i loših, vaše težnje u životu i još mnogo toga. Kada smo u mogućnosti vizualizirati ono što se nalazi u nama, to isto možemo postaviti pred sebe. To nam omogućuje da se suočimo s tim unutarnjim životom kao konkretnim predmetom u skladu s kojim se možemo ponašati. Vizualizacija ne uključuje samo naše oko. Često čujem polaznike kako govore: "Ne vidim nikakvu šumu, samo vidim ovu sobu u kojoj jesmo." No prvi put kada ih se prilikom vizualizacije uputi na korištenje svih svojih osjetila, šuma im postaje stvarna. Vidjeti je u potpunosti fizički čin. Morate koristiti svoje oči, svoje uši, svoja osjetila za miris i okus i najviše od svega svoj osjećaj i djelovanje. Što se više krećete prema svojoj unutarnjoj slici, činit će vam se jasnija. Nakon ove vježbe razumjet ćete vrijednost koju ima vizualizacija. Ovakav rad s vašom unutarnjom slikom postaće mnogo prirodnija stvar za vas. Ono će postati sredstvo koje ćete moći koristiti u brojnim aspektima vašeg svakodnevnog života, u učenju te u radu. Vježba se sastoji od četiri razine koje se provode uzastopno. Na prvoj razini svi zamišljaju neko sebi poznato okruženje. Prvo to zamišljajući ležeći zatvorenih očiju, zatim ustajući i hodajući u zamišljenoj sceni. Na drugoj razini polaznici rade u paru tako da jedan od njih ima zatvorene oči. Onaj koji može vidjeti opisuje drugome neku nevidljivu sliku. Na trećoj razini je šetnja u sliku. Ruku pod ruku, svaki par prelazi rub te zamišljene slike i zamišlja da hoda uokolo u tom oslikanom krajoliku. Na četvrtoj razini svaki par prezentira svoj trodimenzionalni oslikani krajolik ostatku grupe. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.